Od 19. marta, kada je otvorena brza pruga Beograd-Novi Sad, do danas vozom Soko prevezeno je 230.000 putnika, a u jednom danu dostignut je rekord od oko 13.000 putnika, rekao je ministar saobraćaja Tomislav Momirović. Pozivam sve ljude koji nisu iskoristili priliku da se provozaju ovim vozovima, Stadlerovim, najboljim vozovima u svojoj kategoriji, da iskoriste to što Srbija danas ima, da kupe kartu, odu do Novog Sada ili od Novog Sada dođu do Beograda, provedu jedan dan u jednom ili drugom gradu i uživaju u ovim vozovima. Momirović je najavio i da će u oktobru početi izgradnja brze pruge od Beograda do Niša i da je cilj da brzom prugom budu povezane tri najveća grada u Srbiji. Govorio je i o autoputu do Crne Gore. Nije nama cilj da mi dođemo do granice. Nama je cilj da povežemo Beograd i Bar. To je jedan strateški saobraćajni pravac u koji mi investiramo decenijama. I moramo da vidimo u kom trenutku oni planiraju da provežu taj deo od Kolašina ka Boljaru i da zajednički krenemo u realizaciju tog projekta. Nama je od strateške važnosti da se povežemo sa Lukom Bar. Napominje da se već radi na deonici od Požege ka Arilju, Ivanjici i Dugoj Poljani i da je u pitanju teška deonica, pošto je 40% u tunelima i mostovima. Momirović je najavio i da će 15. juna biti otvorena druga traka autoputa na obilaznici oko Beograda u dužini oko 4 km.